dobar primer saradnje sa crkvenim i svetovnim vlastima. Ja želim da čestitam slavu i manastiru i svim vernicima koje slave. Slavljenje manastira u Temskoj je uvijek bilo na jednom visokom nivou, uvijek je dolazio vladika, ranije patrijarh, sada episkop Niški Teodosije, jedno zajedništvo svetovnih vlasti, crkvenih vlasti i običnog naroda, što je uvijek dobar primjer i ja mislim da će tako biti u buduće i to se pokazuje da u Pirotu ima dobre atmosfere, dobre saradnje, što rezultira obnovom manastira, obnovom duhovnosti, obnovom infrastrukture i svega.